u novoj epizodi. Da li je tačno da si ti proveravala firmu Belgrade Apartments? Zašto te to interesuje? Interesuje me da li je ta informacija tačna. Mi smo čuli da će biti to te pare od nasljedstva, pa ako možemo to nekako da završimo, da mi on vrati te pare. Šta? Vidjeti. Jesi tamburo, druže, sta! Ejdi bre, čovječ, uplašti me, šta ti je to? Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20 na prvoj.